Članice udruženja oboljelih od malignih bolesti Brčansko srce danas su na simboličan način obilježile Evropsku sedmicu borbe protiv karcinoma grlića maternice. One su kao i prethodnih godina posjetile odjeljenje Brčanske ginekologije kako bi pružile podršku oboljelima, ali i skrenule pažnju na značaj preventivnih pregleda radi ranog otkrivanja onkoloških oboljenja. Ja još jednom apelujem svim sugrađankama da se zaista jave na vrijeme ljekaru, da odvoje vrijeme, da odu jednom godišnje da urade taj papa test, koliko je važan pokazatelj kad se radi o ginekološkom karcinomu. Specijalista ginekologije i akušerstva Begzudin Ahmetović ističe da su tokom prošle godine na području Brčkog distrikta otkrivena 32 nova slučaja ginekoloških zloćudnih tumora različitih lokalizacija. Kao i prethodnih godina, po učestalosti dominiraju karcinom tijela maternice sa 14 novootkrivenih slučajeva i karcinom grlića maternice sa 11 novootkrivenih slučajeva različitih stadija. Potom slijedi karcinom jajnika sa 5 novootkrivenih slučajeva. Kada je riječ o karcinomu grlića maternice, Ahmetović dodaje da se radi o skoro u potpunosti preventabilnoj bolesti. Radi se o bolesti koja se redovitim ginekološkim pregledima i redovitim uzimanjem papa testa u velikoj mjeri može reducirati, ako ne i u potpunosti eliminirati. Bosna i Hercegovina je jedna od rijetkih evropskih zemalja koja nema organizovani ili aktivni skrining na karcinom grlića maternice, što znači da se citološkom skriningu podvrgavaju samo one žene koje se jave na pregled. To je jedno pitanje koje se mora sistemski riješiti na nivou države, gdje bi se uveo taj organizirani skrining na rak grlića maternice, gdje bi žene u određenim vremenskim intervalima dobivale pozive da se javi na taj redovan ginekološki pregled, gdje bi se između ostalog radio i citološki skrining na rak grlića maternice. To je jedino kvalitetno i normalno rješenje za prevenciju raka grlića maternice. Ono što se može zaključiti iz svega ovoga jeste da je uz redovne preglede najbolja prevencija svih zloćudnih bolesti kontinuirano ulaganje u zdravstveni sistem.